Ciao. Ciao. Кажи ciao. Кой е то? Кой е то? Бебе. Идеш ли по-любов с него? Не. Къде е мама? Аво. Кой е то? Беба. И кой još? I mama. Beba i mama. Šta je to? Šta je to? Ajde odmahaj svi. Kako si je? Kaži čao. Bebe. A gdje je tata? Gdje je tata? Avo. A gdje je bata? Avo. Nije bata, kako si ti nije. Duda. Ajde pevaj. Ija, ija, jo. Iaio. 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 Bravo. Iaio. Ajde pevaj taši, taši. Ajde. Taši, taši, tanana. Kako pevaš? Taši? Kaži čao, gotovo.